Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je da i dalje traju nastojanja da se Srbi slome pa se zbog toga pokušava izglasati rezolucija o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kao i da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik jedini koji se u Bosni i Hercegovini bori za dejtonske principe. Cilj da se slome Srbi još traje prije deset godina pokušali su da takvu rezoluciju donesu na Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Mi smo uložili veto, rekao je Lavrov. Lavrov je istakao da je nemogući objasniti čime se rukovode evropljani dok guraju tu ideju osim jednim da su Srbi previše svoje glavi. On je istakao da su Srbi previše samostalni u svom ponašanju, da se ne pokoravaju zahjevima da se pridruže sankcijama protiv Rusije, neće da priznaju nezavisnost takozvanog Kosova, ne žele da samo proglašeno Kosovo bude član međunarodnih organizacija, a za Zapad je to sada faktički ultimatum Beogradu. Lavrov je rekao da u Bosni i Hercegovini kao glavnog negativca prikazuju predsjednika Republike Srpske Mil Rada Dodika koji navodno ruši Dejton iako je on jedini koji se sa svojim timom bori u Bosni i Hercegovini za dejtonske principe. Šef ruske diplomatije podsjetio je da samo imenovani njemački visoki predstavnik koji je nelegitiman jer ga nije potvrdio Savet bezbjednosti, pokušava da na sve načine diskredituje Republiku Srpsku i zastupa stav o unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Pokušava, dodao je Lavrov da se igra sa nekim političkim snagama srednjo-bosanskih Hrvata ali ipak i oni imaju svoje vidjenje toga kako će braniti identitet i principe Daytona o ravnopravnosti tri konstitutivna naroda. Sve je to tužno i sve to rade ljudi koji s vremena na vrijeme optužuju nas i druge zemlje za kršenje povelje ujedinjenih nacija, za kršenje rezolucija Saveta bezbjednosti. A to što oni sada guraju u svojstvu dnevne agende za Bosnu i Hercegovinu jeste direktno potkopavanje rezolucije Saveta bezbjednosti ujedinjenih nacija, rekao je Lavrov. On je dodao je možda baš zbog toga predstavnik Sjedinjenih američkih država Ujedinjenih nacija u Njorku Thomas Greenfield poslije donošenja rezolucije O pozivu na prestanak vatre U pojasu gaze tokom mjeseca Ramazana Rekao da je rezolucija donesena Da Sjedinjene američke države To nisu ometale da su bile uzdržane Ali da svi znaju da ova rezolucija Nije obavezujuća Uprkos tome što u povelji Ujedinjenih nacija Napisano da su sve rezolucije Saveta bezbjednosti obavezujuće Ali vidite za Sjedinjene američke države Rezolucije o Palestini i Balkanu ako zastupaju interese srpskog naroda nisu obavezujuće i to treba imati na umu, istakao je Lavrov. Beogradu, napomenuje Lavrov, iz Brisela govore da ako hoće da postane član Evropske unije treba da prizna samo proglašeno Kosovo i da se pridruži sankcijama protiv Rusije, a da članstvo u Evropskoj uniji automatski podrazumijeva borbu protiv Rusije.